Na današnjoj akciji dobrovoljnih davalaca krvi koja je organizovana u prostorijama Crvenog krsta Šid odazvalo se 67 davalaca krvi. Od toga je dalo krv 63 davalaca, od čega je 5 novih, a odbijeno je 4 davalca, što nas čini izuzetno zadovoljnim jer je jako mali broj davalaca odbijen. Kako je posljednja akcija u ovoj godini, izuzetno smo zadovoljni odzivom davalaca na današnji dan i akcija je protekla u savršenom redu.